Dobro večer u trećem dnevniku, ja sam Željana Mahmedika, ovo su vijesti dana. Upravni odbor PIK-a pružio podršku posljednjim odlukama visokog predstavnika. Predsjedništvo osvojilo nacrt budžeta institucija, u formi prijedloga ide u parlamentarnu proceduru. U Berlinu se automobil zabio u masu ljudi, najmanje je jedna osoba poginula. Film Quo Vadis Aida osvojio u Evropskom parlamentu ovogodišnju Lux nagradu. Upravni odbor Savjeta za provođenje mira u Bosni i Hercegovini u komunikeu je pružio podršku posljednjim odlukama visokog predstavnika Kristijana Šmita, ali je izrazio žaljenje što politički lideri nisu postigli sporazum o izmjenama izbornog zakona i ograničenim izmjenama Ustava Bosne i Hercegovine. Napominju da entiteti nemaju pravo na odcjepljenje od BiH i da oni pravno postoje samo na osnovu Ustava Bosne i Hercegovine. Upravni odbor PIK-a konstatovao je političku krizu bez presedana koja prijeti stabilnosti i prosperitetu Bosne i Hercegovine i Balkanske regije, te pozvao bosansko-hercegovačke lidere i institucije na svim nivoima vlasti da potvrde opredjeljenost za suverenu i funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu. Pozvali su vladajuću koaliciju u Republici Srpskoj da prekine sve aktivnosti kojima se ugrožavaju državne institucije i krši opšti okvirni sporazum za mir, ali i političke partije okupljene u HNS da je jednostrano pozivanje na reorganizaciju Bosne i Hercegovine antidejtonsko i da prestanu s tim. Ambasada Sjedinjenih Američkih Država oglasila se nakon sjednice Savjeta za provođenje mira porukom da lideri Bosne i Hercegovine ne ispunjavaju svoje ustavne obaveze i obećanja biračima da će im obezbijediti bolju budućnost unutar Evroatlantske zajednice naroda. Kao garant Dejtonskog mirovnog sporazuma naglasili su jasnu podršku Savjeta visokom predstavniku. Nakon sjednice se oglasila i ambasada Rusije koja je poručila da ta zemlja nema nikakve veze sa komunikeom koji je Upravni odbor Savjeta za provođenje mira usvojio na nivou političkih direktora, saopštila je ambasada Rusije u Bosni i Hercegovini. Navode i da je usvojeni dokument odobren uz potpuno ignorisanje članstva Rusije u Upravnom odboru PIK-a, te da će svoje detaljne procjene, kako navode, nečuvene situacije dati naknadno. Važno je što je Savjet ministara Bosne i Hercegovine donio odluku o sredstvima za Centralnu izbornu komisiju za provođenje izbora, ali ona došla kasno i nije osigurano dovoljno novca, kazao je gostujući u našem drugom dnevniku visoki predstavnik Kristijan Šmit. Građani žele i imaju pravo da izađu na izbore i to im se treba omogućiti, pojasnio je Šmit. Evo šta je odgovorio na pitanje hoće li posegnuti za bonskim ovlastima kada su u pitanju reformski zakoni na čiji se donošenje čeka već godinama. Želim jednostavno reći da ovlasti i moja uloga nisu ništa drugo nego ljubazni poziv odgovornim ljudima u Bosni i Hercegovini da konačno rade svoje zakonodavne poslove i donose pravne odluke. Dakle, to nije pitanje međunarodne zajednice, nego je pitanje toga kada će ljudi ovdje biti u situaciji da, recimo, odluke koje trebaju da donesu, recimo, upravo Zakon o javnim nabavkama, zatim sukob interesa, kada će to učiniti? I onda će se tek postaviti pitanje, dakle, međunarodna zajednica to ne mora, ako vi to sami možete, dakle nema potrebe da to neko drugi radi. Međutim, čini se da nekada ljudi nisu u stanju da stvarno prepoznaju i spoznaju šta treba da se uradi. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo je nacrt državnog budžeta za ovu godinu u iznosu od 1,073 milijuna maraka. Nacrtom su predviđena sredstva Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine kao i povećanje plata državnim policajcima. Nacrt budžeta se u formi prijedloga šalje u parlamentarnu proceduru na usvajanje u oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Iako se odluka UHR-a nigdje eksplicitno ne spominje, iznos budžeta je usklađen sa odlukom visokog predstavnika Kristijana Šmita, kojom se za potrebe održavanja općih izbora 2. oktobra izdvaja 12,5 miliona maraka Centralnoj izbornoj komisiji Bosne i Hercegovine. S obzirom na to da se radi o pravosnažnoj odluci visokog predstavnika, institucije koje predlažu budžet dužne su i prihvatiti, poručuje predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine. Danas je to uradilo predsjedništvo Bosne i Hercegovine, tako što je ta sredstva koja su nedostajuća
ugradila u budžet sa konta budžetske rezerve, je to prebačeno na konto Centralne izborne komisije za potrebe provođenja izbora. Prema tome, kad će budžet biti usvojen od strane parlamenta Bosne i Hercegovine, kako će biti usvojen, u kom tekstu, to je stvar parlamenta. Predsjedništvo je danas uradilo to što je trebalo da uradi, ja mislim da je uradilo kako treba. Usvajanje celokupnog iznosa član predsjedništva BiH Milorad Dodik opravdava time da je predsjedništvo samo donijelo odluku u cilju omogućavanja održavanja izbora. Odluka visokog predstavnika, tvrdi Dodik, bila je nepotrebna. Desilo se i stvar da je ministar financija pokušao i dostavio nešto što nije bilo usvojeno na vijeću ministara, korigujući članom 26, pokušao da kaže da se ta sredstva odobravaju, isključivo po nalogu visokog predstavnika. To je izbačeno. Budžet u formi prijedloga ide u Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, gdje ga moraju potvrditi oba doma. Osim vanredne sjednice, predsjedništvo je održalo i redovnu. Nisu uvrštene na dnevni red tačke koje je predložio Dodik, a tiču se regionalne inicijative Otvoreni Balkan, razrješenja predsjedavajućeg Džaferovića, kao i zauzimanja neutralnog stava o Ukrajini. Za Dodika je sporazum o trgovini sa Velikom Britanijom štetan, zbog čega je na sjednici zatražio povlačenje vitalnog interesa. U Sarajevu je potpisan okvirni sporazum o nabavci usluga štampanja i pakovanja glasačkih listića za opšte izbore 2. oktobra, okvirne vrijednosti 1.634.000 maraka sa PDV-om, saopšteno je iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Sporazum su potpisali predsjednik komisije Suad Arnautović i direktor Union West Plastike iz Sarajeva Jasmin Muminović. Arnautović je potpisao i ugovor o prijavi vlasništva o skladištenju valjka za utiskivanje vodenog žiga. Za potrebe štampanja 14 miliona glasačkih listića nabavit će se 120 tona papira, precizira se u saopštenju. Problem sprege između politike i pravosuđa, sukob interesa u kojem se nalaze najviši nosioci pravosudnih funkcija, ali i izazovi s kojima se suočava BiH pravosuđe, predstavljeni su izvještaju Privremene istražne komisije Predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine. Namjera komisije je da utvrdi stanje u pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući komisije Damir Arnaut istakao je da izvještaj sadrži više od 100 stranica, a one se zasnivaju na izjavama više od 30 svjedoka koji su saslušani radi utvrđivanja stanja i izdavanja preporuka za efikasniji rad pravosudnih institucija. Ovdje ima preporuka za različite institucije, za neke će biti potrebno donijeti zakon, na primjer kad je vetting u pitanju, mislimo da je to izuzetno bitno za sve članove VSTV-a, sve predsjednike sudova, sve glavne tužioce i njihove zamjenike, obavezno je napraviti vetting po uzoru na ono što je Albanija uradila u smislu detaljna provjera imovine, detaljna provjera bilo kakvih kontakata ili odnosa sa politikom, detaljna provjera bilo kakvih kontakata ili odnosa sa organizovanim kriminalom. Njemački mediji otkrili su identitet napadača iz Berlina koji je jutros svojim automobilom usmrtio jednu osobu, a povrijedio najmanje njih 30 u centru glavnog grada Njemačke. Navodi se da je riječ o 29-godišnjaku koji ima njemačko i jermensko državljanstvo. Još nije poznat motiv napada. Berlinska policija uhitila je 29-godišnjaka njemačko-armenskog podrijetla nakon što se sa svojim Renaultom Clio zabio u skupinu učenika koje su vodile dvije učiteljice. Pritom je poginula jedna od učiteljica, dok je 6 ljudi u kritičnom stanju, a još 3 je teže ozlijeđeno. Ukupno je ozlijeđeno više od 30 osoba. Prema onome što do sada znamo, muškarac je automobilom uletio u grupu ljudi ovdje u Tauentzienstrasse u 10 sati 30 minuta po lokalnom vremenu, povrijedivši ljude i prouzrokovavši smrt jedne osobe. Uhapšen je, sada razjašnjavamo činjenice i trenutno ga ispitujemo. Prema izjavama svjedoka, muškarac je nakon što se automobilom zabio ljude, nastavio voziti. Zaustavio se nekih 200 metara dalje, zabivši se u izlog popularne parfumerije. Potom je navodno pokušao pobjeći, ali su ga do dolaska policije zadržali prolaznici. Jedan od svjedoka je američki glumac John Barrowman, koji smatra da je prisustvovao terorističkom napadu.
Automobil je izletio na pločnik, pa je potom ponovo doletio na cestu gdje je udario nekoga, a nakon toga se vratio na mjesto gdje se dogodila nesreća, ponovo završio na pločniku i prošao kroz gomilu ljudi i onda se tek zabio u izlog dućana. Izašli smo iz dućana i slika je bila užasna. Još nije poznato radi li se o isplaniranom napadu ili nesreći. Osumnjičen je navodno ostavio pismo kojim priznaje svoju namjeru u automobilu. Prema najnovijim informacijama, vozač je otprije poznat policiji, no ne povezuju ga s terorizmom, već zbog drugih kaznenih djela vezanih uz imovinu. Glasnogovornik berlinske policije kazao je kako je i sam vozač koji je prouzročio nesreću očito pod dojmom onoga što se dogodilo. Nastavljaju se žestoke borbe na istoku Ukrajine. Ukrajinske snage u Severodonjecku potisnute su ruskim bombardovanjem i kontrolišu samo njegova predgrađa, rekao je regionalni guverner. Zvaničnici koje je Rusija postavila u okupiranom dijelu ukrajinske regije Zaporožja planiraju ove godine organizovati namješteni referendum o priključenju tih dijelova Ukrajine Rusiji. Kijev je odbacio izjave ruskog ministra spoljnih poslova Sergeja Lavrova da Moskva neće iskoristiti situaciju ako Ukrajina dozvoli da pošiljke žitarica odu preko Crnog mora. Lavrov, koji je u posjeti Turskoj, izjavio je da su namjere i ciljevi Rusije u Ukrajini jasni, dodajući da Moskva ne zaustavlja izvoz žitarica iz Ukrajine. Do nedavno je ukrajinska vlada, uključujući predsjednika Zelenskog, odbijala njihovu spremnost da razminiraju te obalne vode kako bi započeli ovaj proces. Prije samo nekoliko dana čuo sam predsjednika Zelenskog kako kaže: dajte nam protubrodsko oružje i sami ćemo to ostvariti. Pa mislim da je sasvim jasno koliko je ta izjava razumna. Ali ako je ukrajinska strana, kako nam kažu naši turski prijatelji, spremna ili razmatrati ili odobriti prolaz kroz minska polja, nadajmo se da će ovaj problem biti riješen. Europski parlament traži od Srbije da hitno uvede sankcije Rusiji zbog agresije na Ukrajinu i jasno se opredijeli da li želi u Europsku uniju ili ne, stoji u dokumentu koji objavila Radio Televizija Srbije. Uz ranije primjedbe vezane uz vladavinu prava i normalizaciju odnosa s Prištinom, u izvještaju o Srbiji navodi se da će usklađenost sa spoljnom politikom Europske unije, uključujući i sankcije prema Rusiji, odrediti dalji tok pristupnih pregovora. Dodaje se i da Europski parlament žali zbog kontinuiranih letova između Beograda i Moskve u vrijeme kad je vazdušni prostor Unije zatvoren za letove iz Rusije. O izvještaju će se glasati na sjednici Spoljno-političkog odbora Europskog parlamenta 14. juna, a trebao bi biti usvojen na plenarnoj sjednici parlamenta koja će biti održana do kraja mjeseca. Viši sud u Beogradu potvrdio je optužnicu protiv hrvatskih pilota zbog ratnog zločina nad srpskim civilima tokom akcije Oluja 1995. godine. Srbijanski tužioci optužili su 4 hrvatska pilota da su 7. i 8. avgusta 1995. naredili raketiranje kolone izbjeglica na Petrovačkoj cesti kod Bosanskog Petrovca i u mjestu Svodna kod Novog Grada. U tim je napadima identifikovano 13 žrtava, među kojima 6 djece te 24 ranjenih. Optužnica je podignuta 31. marta. Predsjedavajući Savjeta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija rekao je na samitu Otvoreni Balkan u Ohridu da privrednici i najveći broj građana u Bosni i Hercegovini podržavaju inicijativu Otvoreni Balkan. Prema njegovim riječima, u Bosni i Hercegovini ne postoji konsenzus o ovoj regionalnoj inicijativi iz političkih razloga. Na samitu učestvuje predsjednik Srbije te premijeri Sjeverne Makedonije i Albanije. Tegeltija je na samitu u svojstvu posmatrača kao i crnogorski premijer. Ovdje sam i zbog činjenice što predstavnici Bosne i Hercegovine učestvuju u svim pregovorima na tehničkim nivoima koji se vode u okviru Otvorenog Balkana i da smo mi spremni potpisati i prihvatiti sve sporazume onog trenutka kada se o tome donese politička odluka. Zbog enormnih poskupljenja, vlada Brčkog distrikta uputila je inicijativu da se neoporezivi dio plate sa 500 podigne na 1200 maraka, čime bi domaćinstvo ostvarila značajne uštede na mjesečnom nivou. Nacrt zakona je pred poslanicima, a primjena se očekuje već od 1. jula.
Kako bi smanjili pritisak na kućni budžet i ublažili utjecaj poskupljenja, vlada Brčkog distrikta podnijela je inicijativu za povećanje neoporezivog dijela plate u ovom dijelu naše zemlje. Brčko distrikt je na moj prijedlog odlučio se da ovaj iznos poveća sa 500 na 1200 maraka. U Brčkom je 18.000 radnika i svi će ostvariti ovo pravo. U praksi to će značiti do nekoliko stotina maraka uštede po domaćinstvu svakog mjeseca. Ako je prosječno primanje supružnika 1000 konvertibilnih maraka, recimo, znači oni bi na mjesečnom nivou ovom izmjenom zakona o porezu na dohodak dobili 100 konvertibilnih maraka u neto veći prihod u kuću. Građani su sa odobravanjem dočekali ovu vijest. Podržavam u svakom slučaju. Sve što je u korist radnika, ja sam za, jer sam ja prosvjetni radnik. To i trebaju raditi, jer sama sam radnik, znam kako je. Vjerovatno će biti malo lakše, malo. Nešto puno to neće značiti, ali plate i nisu tako i tako velike, Bog zna koliko. Kada i ako poslanici Skupštine Brčko distrikta daju zeleno svjetlo na nacrt zakona, neoporezivi dio iznosit će 1200 maraka. U suštini to će značiti da svi oni koji imaju platu do 1200 kajma neće plaćati porez na platu. Vlada Brčko distrikta i Skupština Brčko distrikta se odlučila na takav korak, jer će to sigurno značiti da će ta sredstva ostati, odnosno bit će svakako u rukama građana Brčkog distrikta. Ova izmjena poreza na dohodak značit će, ali je jako bitno reći da imat će razliku u odnosu na one zaposlenike koji imaju visoke plate od 1.500, 2.500. A nama bi trebala da bude ciljena skupina oni ljudi koji radi za platu ispod 1.000 ili evo oko 1.000 do 1.100. Nacrtom zakona predviđeno je i povećanje neoporezivog dijela plate i za izdržavanu osobu. Usvajanjem ove inicijative Brčko distrikt imat će najveće olakšice ovog tipa, odnosno najveći neoporezivi dio dohotka u Bosni i Hercegovini. Očekuje se da primjena krene već od 1. jula. Ivana Trbić, BHT1, Brčko. U Srebrenici je održana konferencija Genocid i Srebrenica, saradnja za istinu u organizaciji Memorijalnog centra Srebrenica. Konferencija je okupila premijere, gradonačelnike i načelnike iz cijele Bosne i Hercegovine. Nakon završetka panel diskusije potpisana je platforma Genocid i Srebrenica, saradnja za istinu, kojom su dogovoreni zajednički principi djelovanja u podršci Srebrenici i memorializaciji genocida. Upriličeno je otvorenje upravne zgrade Memorijalnog centra, čija je obnova realizovana sredstvima Zavoda za izgradnju kantona Sarajevo, vlade kantona Sarajevo i uz podršku lokalnih zajednica partnera. Zgrada koju danas otvaramo je rekonstruisana uz pomoć vlade kantona Sarajevo i to njena dva zadnja saziva. Dakle, mi, i moram reći i to da bez obzira na to ko je bio u većini, ko nije bio u većini u kantonu Sarajevo, mi smo imali, dakle, otvorena vrata, započeli smo sa jednima, završili smo sa drugima, a jednima i drugima smo zahvalni, ali je to u krajnjoj liniji novac poreskih obveznika i oni također treba danas da vide u šta je taj novac potrošen. Mi iz Tuzle izdvajamo, dakle, taj godišnji iznos, svaki puta podržimo i konkretnu manifestaciju mimo toga 11. i svaki puta ćemo podržati kakav god zahtjev dobijemo od Memorijalnog centra. To je naša ljudska moralna obaveza. Nikada protiv tog prijedloga u gradskom vijeću Tuzle niti jedan od 31 vijećnika nije bio ni uzdržan, uvijek su bili za. Film Jasmile Žbanić, Quo Vadis Aida, osvojio je u Europskom parlamentu u Strasburu Lux nagradu publike 2022. Film je pobijedio u konkurenciji danskog filma Bijeg i austrijskog Velika sloboda. Ceremoniji dodjele nagrada prisustvovale su Jasmila Žbanić i predsjednica udruženja Pokret majke enklava Srebrenica i Žepa Munira Subašić. Lux nagradu publike zajednički su pokrenuli Evropski parlament i Evropska filmska akademija u septembru 2020. godine u partnerstvu s Evropskom komisijom i Evropskim udruženjem Kina Evropa Cinemas. Institucije su ranije pozvale evropsku publiku da se pridruži ocjenjivačkom sudu i da da glas za svoj omiljeni film. Ljudi, baza je puna. Niko više ne može ući u bazu. Povodom neusvajanja izvještaja o radu Kamernog teatra 55 na Skupštini kantona Sarajevo, kolektiv teatra dao je punu podršku radu ove institucije, radu upravnog i nadzornog odbora kao i radu direktora teatra.
Kolektiv teatra i upravni odbor traže obrazloženje od Skupštine kantona Sarajevo zbog čega izvještaj o radu nije usvojen za 2021. godinu u kojoj je Kamerni teatar 55 postigao zapažene rezultate. Spor izvještaj već je usvojio upravni i nadzorni odbor vlade kantona Sarajeva, Ministarstva financija i Ministarstva kulture i sporta kantona Sarajevo. Napominju da su još jednu sezonu uspješno završili. Najgledanije su bile predstave Ljubičasto i Sjećaš li se Doli Bel, a očekuju još uspješniji početak ljeta. Upravni odbor samo zahtijeva i mi kao teatar obrazloženje zbog čega je ovih pet instanci naš izvještaj prošao, a onda na Skupštini kantona Sarajevo nije usvojen. Dakle, radi se o jednoj, kako bih rekao, inkompatibilnoj stvari, da glasači ne poštuju odluke, da ti ljudi koji su glasali protiv ne poštuju odluke ovih pet instanci. Vedran Bosnić više nije selektor košarkaške reprezentacije, a Mirza Teletović više nije predsjednik Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine. Ženska odbojkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine ostvarila je pobjedu protiv Španije u CEV Zlatnoj ligi. Slavile su ubjedljivih 3-0, te se tako revanširale furiji za poraz iz Tuzle. Prvo mjesto u našoj grupi drži Francuska, koja je dva puta savladala Bosnu i Hercegovinu i jednom Španiju. A odbojkaša je u utakmici petog kola Srebrne lige sa 3-0 pobjedila reprezentacija Albanije. Prvo mjesto u grupi drži Rumunija, dok je naša reprezentacija na začelju sa samo dva osvojena boda. Toliko u trećem dnevniku, želimo vam mirnu i laku noć.